الله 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 الله. إن الحمد لله تعالى نحمده نستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله تعالى فهو المهتد ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي ثم أما بعد. Mi smo počeli u našem zadnjem predavanju 180. ajet Kutibe alejkum idha hadara ahadakum al-mautu in taraka khayran al-wasiyah al-wasiyatu lil-walidayn wal-aqrabin bil-ma'ruf haqqan 'ala al-muttaqin. Kada neko od vas bude na smrti, ako ostavlja imetak, propisujem se kao obaveza za one koji se Allaha boje da pravedno učini oporuku roditeljima i bližnjim. To je obaveza bogobojaznima. Pa smo došli do riječi olakrebin i bližnjima. I bližnjima. Kažu islamski učenjaci da je oporuka bližnjem preča od oporuke nekome koje je dalje. Čak je Dahak ibn Muzahim, poznati mu Fesir, rekao: ako bi čovjek oporučio daljnjem, a ostavio bližnjeg, zapečatio bi svoja djela nepokornošću. I mi znamo da je sadaka bližnjem bolja nego sadaka daljnjem, jer je to sadaka ujedno i spajanje, znači rodbinskih veza. Kaže Hasan al-Basri, ako čovjek oporuči sadaku daljnim, a ostavi bližnjeg nije njemu oporučio, ta će se sadaka preinačiti onome koje preči za tu sadaku od bližnji. Jer je on time uradio suprotno ajetu. Pa kažu, ne vrijedi, znači, nego da radi shodno. Čovjek ima svoje ovlaštenja, ali unutar, znači, okvira i granica koje je postavio din islam. A kaže, ako bude s njima učestvovao stranac, nije problem. Da on bude jedan od njih, nije problem. Međutim, da bude isključivo namijenjen strancima, a nije bližnjima, kažu, to ne može proći. I tako kaže isto Taus. Kaže, ako se oporuči daljnjima, ostave se bližnji, kaže, ona će se poništiti, ta oporuka, i preinačit će se, znači, njima. To je jedno mišljenje. Dok kaže imam Malik, i Šafija, i Ebu Hanife, Euzaj, imam Ahmed, njihovi sledbenici, pravnih škola, kažu ne. On ako tako postupi, ružno je uradio. Ružno je postupio. Međutim, njegova oporuka biva validna i ona će se, znači, sprovesti. Ta oporuka će šta? Sprovesti, iako u njoj ima, znači, nepravde, bez obzira oporučio on to bogatom, siromašnom, muslimanu, nemuslimanu, bližnjem, daljnjem, kako god oporučio, ona će sprovesti. To se prenosi od Ibn Omara i Ajše i od drugih. Većina islamskih učenjaka smatra da čovjek koji je u bolesti pred smrt, ne kažem u smrtnim agonijama, ali je bolest od koje se vidi ili pretpostavlja se da neće šta preživjeti. Smrtna postelja, što mi kažemo. Jel? A po mišljenju većine učenjaka,
njemu će se spriječiti raspolaganje sa njegovim imetkom. On ima one vlasnike imetka, ali u tim smrtnim agonijama neće mu se, ili kada je znači već pred smrt, to je tu negdje, zabranit će mu se da raspolaže svojim imetkom. I to se u fikhu zove el-hađr. El-hađr to je spriječavanje čovjeka da raspolaže svojim imetkom u tom stanju kom. I to je stav većine islamskih učenjaka mimo zahirijskih pravnika. Oni kažu, ne, on ima pravo da raspolaže kao i ko? Zdrava osoba. Nikakve razlike nema šta među njima. Tako kaže Ibn Hazm el-Zahiri. Međutim, ovo je mišljenje većine učenjaka ispravnije. Da će mu se spriječiti da raspolaže svojim imetkom. Dobro, ko će ga spriječiti? Kad je? Ne može niko drugi. To je hukm kadaj. To je vezano za kadiluk i kadija izda naredbu, ne može raspolagati svojim imetkom. Ne može. Šta znači da može raspolagati svojim imetkom? Ne može nikome poklanjati imetak, davati. On može, pazite, muawadat, to što ima ovaj kompenzacija nekakva, nešto si nekome dao, nešto si nekome uzeo od nekoga, to može kupiti, prodati, iznajmiti, pozajmiti. Isto i pozajmiti. Jel pozajmiti poklon? Jel taj metak ostao i dalje vlasništvo nasljednika ako on umre? Iznajmio prostor, taj prostor nije poklonio. Ima za taj prostor, kupio, prodao. Ako je kupio, dao pare, ali ima, jeli, robu koju je kupio. Nekretninu, nije bitno šta. Ako je prodao, dobio je pare. Međutim, ne smije oporučiti ništa da on nekome poklanja, jeli, tako i tako, osim čega? Jedne trećine. Nismo spominjali hadis sada, da je poslanik ušao kod njega u Mekki dok je bio bolestan. Na oprosnom hađu to je bilo. Pa ga je zatekao, kaže, Allaho poslaniče, snašlo me, što me je snašlo, Allaho poslaniče, hoću li, kaže, oporučiti dvije trećine imetka? Kaže, nećeš. Hoću li, kaže, pola? Kaže, nećeš. Hoću li trećinu? Kaže, trećina. I to je puno, ali trećina može proći. A znate li da je sad, nakon toga, dobio još djece? Neki kažu četvoro, neki kažu šestoro, neki osmoro. Tako. To je mimo sve djece, ono kad više, to je nekakav tamo, tako, kao kad se nekome slučajno rodi jedno zadnje. Kod njih je to osmero bilo. Osmero djece je dobio nakon te oporuke. Jer čovjek ne zna, alejkum selam artula, ejakru, alejofak. Čovjek ne zna, jel tako, oporučiš i nakon toga, jel tako, ozdravi čovjek, jel tako, i veseli se, i ženi se, i svašta se dešava. Pa je sa Sadom bilo tako, a ashabi su puni čuda, jel tako, i njihov život je sav bio čudo. Našto kad ih mi posmatramo sa našeg aspekta i kako mi živimo, radijallahu ta'ala sad. Pa je oporučio jednu trećinu, kaže mu poslanik, da ostaviš svoje nasljednike bogate bolje nego da pružaju svoje ruke ljudima i da traže. Pa je sad oporučio ovdje trećinu, a bio je kada? Tako, u tom stanju i halu. Pa znači može oporučiti jednu šta? Trećinu. A ne može znači više od toga. Dobro. Zahirijski učenjaci kažu ne može oporučiti trećinu, a ne može oporučiti više od trećine čak i ako se slože nasljednici. Jesmo zadnji put spomenuli što o tom pitanju. Zahirije kažu ne može više od trećine
čak je slože nasljednici, jer je ovdje ostalo šta? Rečeno u hadisu, trećina je puno i završeno. Za razliku, znači, od većine islamskih učenjaka koji kažu da može. Dobro, čime dokazuje većina islamskih učenjaka? Kažu, to je pravo čije? Nasljednika. I ako se on odreknu svoga prava, je li dozvoljeno? Nema smetnje. Nema smetnje. Dokazuje hadisom Ibn Abbasa, koga je zabilježio Hafiz Darakutni u svome Sunanu, Imam el-Bejheqi i drugi, u kome kaže Ibn Abbas da je poslanik, ali se nekao kaže, la teđuzul vosijetu li varisin illa en ješa'e el varase. Nije dozvoljeno oporučiti ništa nasljedniku, osim ako dozvole ko? Nasljednici. Pa ako je dozvoljeno da nasljednici dozvole da se jednom nasljedniku oporuči više, onda je dozvoljeno i nekome ko je šta? Strojilo, ovaj priči, ovaj, on ima svoj udio. Ovaj hadis bliži Darekutni. Od Ata. Ata je ovdje, nije Ibn Berebah, poznati učenik Ibn Abasa, nego je Ata al-Hurasani. Ata al-Hurasani, on nije doživio Ibn Abasa. I Ata al-Hurasani kad prenosi, on je imao ovaj, griješio je u rivajetima koje prenosi. Tako da je ovaj rivajet problematičan. Ovaj rivajet je problematičan i ne bi mogao poslužiti kao dokaz. Ima drugi rivajet od Amra ibn Haridže, koga isto bliže Darekutni u svome sunenu, u kome kaže da je poslanik rekao, kaže, la vosijet li varisin illa entuđize li varese. Isto značenje, nema oporuke nasljedniku, osim ako se složi ko? Ako se slože ostali, znači nasljednici. Ovaj hadis je došao kod Darekutnija i njegovom lancu prenosilaca ima Ismail ibn Muslim, a on je nepouzdan. I ima drugi rivajet u kome ima Sehl ibn Ammar, a njegovi hadisi su ništavni. Pa ovo što je zabilježio imam Darekutni je šta? Slab. Rivajet, znači, koji je zabilježio imam Darekutni su slabi. Mi smo nekada ovdje možda spominjali sunen Darekutnija je čudan sunen. Ja kad bi se smio usuditi da kažem, kad bi neko dao pravo, a nemam, rekao bi da je sunen Darekutnija još uvijek jedan zatvoreni sanduk koga su pokušali neki da otvore. Možda su otvorili, nešto malo vidjeli, ali sunen Darekutnija još uvijek jedna velika nepoznanica, upitnik jedan veliki na njemu. Odnosno, bolje kazati, jedna obaveza za islamske učenjake u budućnosti, pored što su oni ranije dali svoj udio u tome, međutim, da istraže sunen Darekutnija. Zašto je, kako je imam Darekutni napisao svoj sunen, šta je htio svojim sunenom? Ima jedna doktorska disertacija na tu temu, na 700 stranica. Menheđ Darekutnija u njegovom sunenu. Autor, kada je govorio sunen Darekutnija, na kraju kada je rekao, kaže na 609. strani, kaže, ovo je moj, kaže, doprinos sa sunen Darekutnije, ali kaže, Darekutniji treba još, kaže, jako puno truda po pitanju valorizacije teksta, po pitanju valorizacije hadisa, po pitanju, kaže, da se izvuku pravila koja je postavio imam Darekutniju u svome sunenu. Jedan učenjak napiše knjigu i tom knjigom koju je napisao zabavi razume učenjaka ummeta. Ostanu zarobljenici tog sunena, možda kroz generacije, da otkriju šta je on htio tim sunenom. Jer sunen Darekutnija je čuden u njemu, a Darekutnija je shodno njegovom naučnom profilu, on je mogao napisati hadijsku zbirku bolju od Ibn Huzeime, i bolju od Hakima, i bolju od Imama el-Bejhekija, jer je bio učeni od njih, po pitanju hadisa. Ali nije mu to bio cilj. Većina hadisa koji su sunen Darekutnija su daif.
ili su daif, ili su potpuno daif, čak imaju neki koji idu ka lažnim hadisima. Mali broj. Ali većina tih hadisa, možda 60% ili možda čak i šta više od toga, je daif. Što je spomenuo imam da reku. I po svemu sudeći da imam dare kutni ciljao da sakupi u svome sunenu predaje koje su čudne. Neobične predaje da sakupi. Ne znači ako je predaje neobična da je šta odmah? Da ih ne mora značiti. To ne mora značiti. Međutim, ciljao je da sakupi. Imam dare kutni je htio još nešto drugo po svemu sudeći. A to je da brani šafijski mezheb. Imam Darekutni u svome sunenu brani šafijski mezheb. On je prvi učenjak koji je branio šafijski mezheb sa hadijskog aspekta. Potom ga je sledio imam Bejheki posle toga, imam Bejheki došao posle njega, nakon njega 100 godina, ili nešto manje od toga. I bio je, u tom pogledu je bio veći je trud dao od sebe imam el-Bejheki. Međutim, kako kaže Ibn Tejmije, kaže u svojim fetvama u 20. tomu, kaže imam Darekutni je, kaže, bio učeniji od imama Bejhekija. A biti učeniji od Bejhekija, to je umjetnost. Znači, da su učeniji od imama el-Bejhekija, to je unikat na dunjalu. I kaže, njegovi ičtihadi su, kaže, jači od Bejhekijevi. Tako kaže u svojim petvama, šehhul islam, rahimahullahu ta'ala. Pa je Darekutni htio da pomogne šafijski mezheb i da pokaže da su argumenti šafija jači od argumenta Hanefija. Pa je, recimo, hadise koji govore o izgovoru bismile na glas, o hadise koji govore o učenju za imamom, hadise koji govore o obavezi umre, hadise koji govore da nema braka bez staratelja, hadise koji govore o dizanju ruku namazu, sve prihvat. To su šafijska mišljenja. I zato imam Darekutni zbog te činjenice bio je na meti nekim hanefijskim učenjacima. On je iznio svoje mišljenje po pitanju nekih hanefijskih učenjaka i zato je bio osuđen jedan od tih učenjaka, kaže u svome jednom kapitalnom dijelu, ja vam neću spominjati ni dijelo ni učenjaka, to vas ne zanima, nego samo da radi pouke, radi ibreta nama. Kaže da je imam Darekutni bio, da je imao edeba i da se je stidio, ne bi rekao to što je rekao. Te riječi, koliko ti se možeš složiti ili ne složiti, nije sve što je Darekutni rekao istina. Možeš Darekutni pogriješiti, je li tako? Međutim, odnos prema učenjacima ne može biti takav. A naročito prema imamu Darekutniju. Pogriješio, kaže, pogriješio, rekao, Allah mu se smilovao, to što je rekao ne stoji, iz sljedećih razloga, ta tvrdnja, međutim, ne može se kazati da imam Darekutni, da imao edeba. Ako ga nema, imam Darekutni na zemlji, nema čovjeka koji je edebli. A što je uradio autor knjige Nibul Hatib, što je rekao, to da se koža naježi, međutim, mi imamo lijepo mišljenje o islamskim učenjacima, a nije dozvoljeno čovjeku da priča o njima neko na najljepši način. Darekutni je rekao što je rekao, iznio svoje mišljenje. Je li Darekutni govorio i zastupao šafijska mišljenja zato što je bio pristrasan šafijskoj pravnoj školi? On je bio ubijeđen u to. On je bio ubijeđen da su to šta? Ispravljeni su ti hadisi jači. Iako, ne mora znači da nije ponekad, a tako, težio
šafijskoj pravnoj školi. Što je priroda, tako, čovjeka i... U svakom slučaju, imam Darekutni je zabilježio ove hadise i oni su daif. Kojim dokazuje ko? Ko se ime dokazuje? Sve smo izbrkali. Većina islamskih učinjaka koji kažu šta? Šta kažu? A? Da može više od jedne trećine. Da se daje, ha? Da se znači zabranjuje raspolaganje više od trećinom, osim ako dozvoli ko? Dozvoli nasljednici. Dobro. Isto tako razilaze učenjaci, je li dozvoljeno, i to smo zadnji put nešto spominjali, je li dozvoljeno nasljednicima koji pristanu za vrijeme života oporučitelja da pristanu, da se nakon njegove smrti šta? Povrate s tog mišljenja, da opovrgnu to, da kažu jesmo, mi smo pristali dok je babo bio živ, babi u oči nismo smjeli pogledati, i babo otišao tako dok je babo preselio, mi više ne želimo. Jedan dio učenjaka kažu ne mora, to je pristali ste i završeno. Dok kažu drugi učenjaci, i to je stav većine pravnika, imama Ebu Hanife i Šafije i Ahmeda, Ebu Seure i Munzire i ostali pravnika koji kažu imaju pravo da se povrate. Da izmijene šta? Svoju? Ono što su kazali, ali tako? Imaju pravo. Ima mali, kaže, imaju pravo ako su to kazali u jednom vaktu, ali ako je to bilo, kaže, kada je već bio on u tim smrtnim mukama, a ako je prije toga bilo, nemaju pravo. Uglavnom razilaze se da li se mogu vratiti ili ne mogu. Učenjaci koji kažu da se mogu oni vratiti, čime to dokazuju? Jesi pristao dobrovoljno? Te neko prisilio? I stida. To je tvoj problem što ti nisi kazao šta. Oni kažu kada je babo pitao za dozvolu ili onaj koga nasljeđuju, hoćete li da uradimo tako i tako i oni pristali. Je li to tad bio njihov imetak? Nije. Oni su dali pristanak svoj na imetak koji osnovni je šta? Pa to što sam ja rekao, to nikove, to mi kažemo ne pije vode. To je šta? Ravno nepostojanju pristanka, jer to nije, ko te pita? To nije tvoj imetak. Tvoj imetak tek nakon što babu šta? Što babo preseli. Tad je tvoj imetak nasljednik. A nije prije toga, pa kažu, njegov pristanak prije toga nema nikakve šta? Nema nikvog utjecaja. Dobro, on je rekao. Je to vidio obećanje? Je čovjek dužan da ispuni obećanje? Obećao nešto, je li dužan da ispuni? Yes. Znači, to je šta? Jer od osobina je munafika šta? Da, i proneviri kad šta? Kad proneviri kad obeća. Znate li, braćo, da većina učenjaka kaže da nije dužnost ispuniti obećanje? Ja mislim. To je stav Hanefija, to je stav Šafija. Ambelija i Malikija u nekim detaljima. Po jednom stavu kod Ambelija nije to, i to odabrao Ibn Tejmije, i to odabrao Šenkiti, Fesir, ali apsolutna većina učenjaka kaže da čovjek nije obavezan da ispuni obećanje. Nego da je to pohvalno lijepo, a ako ne ispuni, nije griješ. Tebi neko nešto obeća i ne ispuni. Šta bi ti uradio? Dobro, zna internet, onaj, Facebook, to znamo, to je završeno. Znamo šta bi bio, kako blokiran, bio bi tamo tekst o njemu, metar. Nego šta bi, kako bi ti se ponio prema njemu pred ljudima? Tako rekao bi,
njemu nifak viri iz očiju. To se vidi, on je rođen ko munafik. Kad na dan kada ga je majka rodila, to je munafik bio. Evo, do danas se nije promijenio. A on ti može kazati, evo, većina islamskih učenjaka kaže da ja nisam time munafik i da to meni nije bađi i boveda, da ja nisam učinio šarijetski prestup. Eventualno što sam uradio je da sam ostavio preče i bolje, ali nisam ni u kom kontekstu griješan i nisam ti nikakvu nepravdu činio. Jel se to sad kosi sa hadisom? Jel se kosi sa hadisom? Učenjaci koji to ovako tefsire, kažu, obećanje koje biva čovjek obavezan ispuniti, jeste obećanje kojim ćeš ti, kojim si ti napravio čovjeku nekakvu nepravdu. Ti si mu nešto obećao i on je na tom putu nešto uložio za to obećanje, čekajući to tvoje obećanje, i onda si ti mu uzročio nekakvu štetu. A kažu, obećanje, čovjek, to je vid bio nekakvog načelnog pristanka da nešto čovjek uradi i nakon toga vidio da nije dužan da učini, promijenio mišljenje. I nije mu time šta nikakvu štetu nanio. Naravno, nema sumnje, nema razreže među učenjacima da je preče i bolje, da je to svojstava vjernika da ispune obećanje, to definitivno. Međutim, je li čovjek griješan ako ne ispuni obećanje? Veliki broj učenjaka, odnosno većina, kažu da nije u tome šta. U tome nema grijeha. To je samo mišljenje, znači jedno poznato, kaže se, to je jedan wedž. Wedž, to je jedan aspekt u hanbelijskoj pravnoj školi. Wedž, kada kažu hanbelije da je wedž nešto, oni time ciljuju da je to rekao neko od učenika imama Ahmeda, koji su doživjeli imama Ahmeda, ili koji ga nisu doživjeli posle toga. Neki, znači učenjaci, iako nije zvanični stav gdje u mesebu. Nije zvanični stav. I onda i mama Ahmeda su prenešena, ali tako? Njegova mišljenja. A jačim putevima nego što je sami taj vođ ili taj jedan aspekt koji se može obzirati u jednoj pravnoj školi. Uglavnom, ovi učenjaci kažu, on je obećao u vrijeme ili kazao, pristao u vrijeme kada nije šta bio vlasnik čega? Metka. A to, znači, nema nikakvog utjecaja na šta? Na pristanak koga su dali. Isto tako razilaže se učenjaci kada bi čovjek rekao, ja oporučujem nekim od mojih nasljednika nešto više, pa kaže, ako pristanu, ostali. Ako ne pristanu, nek se ta, kaže, to podijeli na Allahovom putu. Nek to ide fi sabilillah. Pa ovi kažu, ne pristajemo. Ako pristajemo, jasno je. Ako kažu, ne pristajemo, šta je s tim imetkom? Šta je s tim imetku? Ima mali, kaže, vraća se nasljednicima. Dok, kaže, imam Šafija i Ebu Hanife, i to je stav Mamera ibn Rašida. Autor kaže, Mamer ibn Rašid, to je učitelj Abdurazak. On je, kad se kaže Mamer u hadisu, glavno se misli na Mamer ibn Rašida, Lezdija, Basrija. On je rođen 96. hidžreske godine. Sa 14 godina je izišao na dženazu Hasan al-Basriju i tad je počeo stjecati. Tad je počeo stjecati nauku. 14 godina. I otišao je onda u Jemen. Otišao u Jemen, rahimehullahu ta'ala.
I ne bi bio Hasan al-Bas, ne bi bio Ma'mer ibn Rashid, ono što jeste da nije sreo Zuhrija. Muhammed ibn Šihaba je Zuhrija. Zato se za njega kaže Ma'mer el-Zuhri. A on uopće nije Zuhri. Tebi da teko kaže Mujo Musić. Nisam ja Musić, ja sam Ahmetović. Pa jeste li kada je družio se sa Musićem cijelog života, pa ga dobio ime po njemu? Da nije bilo Buharije, braću, ne bi bilo muslima, ne bi niko znao za muslima. Ne bi muslim bio ono što je bio da nije bilo imama Buhari. Ma'mer Zuhri kaže za njega jedan od velikih hadijskih stručnjaka kaže Ma'mer je sreo šestericu i pisao od njih hadise, kaže oko koji se vrte svi hadisi. Šestericu ravija. Sreo je, kaže, u Hidžazu Zuhrija i sreo je Malika ibn Dinara. Sreo je u Kufi Ebu Ishaqa i sreo je Al-Ameša. Sreo je u Basri Katadu ibn Diamu je Sedusija i sreo je u Jemami Jahja ibn Ebi Kesira. Šestericu, kaže, oko njih se svi lanci vrte, kaže, niko nije slušao od njih se šesterice osim Ma'mer. I zato kad je došao u Jemen, kazali su dole, kažu, bacite ga u okove. Ne dajte mu da se vrati u okove ga. I ovi odmah okuju ga. Ožene ga. Kad ga oženiš, okovo si ga, je li tako? Jer čovjek ne bi napustio nigdje svoje mjesto da živi, osim da živi u mjestu gdje je, je li tako, dakle oženje, je li tako? Dobro. Ja sam očekivao da ćete pozitivno odgovoriti. Pa je ostao 20 godina u Jemenu, Sufjan es-Seuri je putao u Jemen da sluša od njega hadis. U Jemen. I zato kaže Imam Ahmed, kada se raziđu učenici Ma'mer ibn Rashida, jedan kaže ovako, kako, znate kako je jedan šejh, i on priča. I sad oni slušaju hadise. I svako prenosi kako je čuo, razišli se, hadisi ne mogu se uklopiti, nije osviju isto. Kažu, hadis Abdurezaka je presudan o tome. Abdurezak im je kadija tu. Jer on najbolje prenosio hadise koga? Ma'mera. Ma'mer ibn Rashida, rahimahullahu. Pa kažu da je to i mišljenje Ma'mer ibn Rashida. Šta je mišljenje Ma'mer ibn Rashida? Dobro. Ovaj što je oporučio imetak nasljedniku i rekao to je tebi dodatak, ako se ovi drugi slože, ako se ne slože, onda je fi sabilillah. Pa se oni ne slože. Ako se slože, jasno je. Ako se ne slože, kaže imam Malik, vraća se kome? Dok kaže imam Šafija, kaže Ebu Hanife, i Ma'mer, rahimahullahu ta'ala, kažu, idu kome? Ide, kako je rečeno, fi sabilillah. Ide u dobrotvorne svrhe taj imetak. Dobro. Nema razilaženja među islamskim učenjacima da osoba kojoj nije zabranjeno da raspolaže svojim imetkom, znači da ima pravo, znači da oporuči za razliku od one koja nije razumna. Ima nekakav, znači, krnjavost u razumu, ona neće raspolagati, znači, svojim imetkom, pa će se zabraniti raspolaganje. Je li dozvoljeno djetetu da oporuči? Neki su dozvolili, neki su zabranili oporuku djeteta, njegovog imetka, Ebu Hanife to brani. Zato što dijete, njegov razum nije šta? Nije potpun, je li tako? Bil ma'ruf, da oporuče pravedno. Pravedno. Šta je pravedno? U prvo vrijeme je bilo prepušteno
čovjeku koji ima pare, da on odluči koliko je to pravedno i procjeni. Pa je onda to islam ograničio. Ograničio to na jednu trećinu. Ograničio to islam na jednu trećinu. Došlo u hadisu koga bilježi imam Darekutni Tabarani. Bilježi ga imam Darekutni Tabarani. Kaže u njemu poslanik sallallahu alaihi wa sallame: Inna Allahe te saddaka alaikum bi thuluthi emwalikum inda wafatikum zijadetel nekum fi hasenatikum li jeđa alaha nekum zakijat. Kaže Allah vam je dao mogućnost da date od svoga imetka jednu trećinu prije svoje smrti da biste tako umnožili svoja dobra djela, da bi to bilo čišćenje vama. Znači da čovjek dođe sa što više dobrih djela pre svojim šta? Pre svojim gospodarom. Ovaj hadis, u njegovom lancu prenosilaca ima Ajaš, ili Ibn Ajaš, Ismail Ibn Ajaš, ima u tebi Ibn Humejd, njegov šejh, a oba dvojica su nepouzdani. Ima i drugi putevi, zato je imam Al-Haysem i ovaj, imam Šaukjan ibn Mulekin i šejh Albani su prihvatili ovaj hadis. Kažu da je dobar. S drugim, na osnovu drugih puteva, uglavnom u osnovi je hadis ovakav kakav jeste, on ima mahanu lancu prenosilaca. Pa bi to čovjeku bila mogućnost da pred samu smrt šta? Uradi nešto od dobrih dijela, jer gotovo. Tada mu je draže jedno dobro djelo, jedan tespih mu je draži nego dunjaluk i sve što je na dunjaluku. Čovjek kome zna da mu se primakla smrt i da mu kažeš, evo sin upravo je dobio dozvolu, ne znam, firme, tamo papiri, hoteli, turizam, sve radi, funkcioniše. Kaže, nosite mi to sve ispred očiju. To njega ništa više ne zanima. I doće čovjeku dan za sve ono za čim je letio i trčao i svoju vjeru zbog toga žrtvovao, da to kod njega nikakve vrijednosti imati neće. I zato je Ibn Musejb je rekao jednu izjavu: zlata vrijedi. Kaže, hvala uzvišenom Allahu, kaže, koji je učinio da, kaže, na smrtnoj postelji, kaže, vladari požele da su bili mi, a mi nikad ne poželimo da smo bili vladari. Onaj koji je bio bogat, koji imao, koji je trčao, jel tako govorimo, čovjek ne smeta da bude bogat i da ima i da bude bogobojazan, to nije u koliziji. Međutim, da čovjek žrtvuje svoju vjeru zbog imetka i da na smrtnoj postelji kaže, hvala Allahu, da sam znao još više. Takog nema. A čovjek koji je bio bogobojazan i pokoran svome gospodaru i zna čime se vraća pred svoga gospodara, svakako očekujući samo milost njegovu, nikad nije rekao da Bog da sam manje ibadetio, a više trčao za dunjalkom. Zijadete nekom ti hasenatiku. Znači da bi se povećala vaša dobra djela, jer da čovjeku bude zapečaćena njegova djela činjenjem dobra. Nije to isto kao kada budu zapečaćeni tako nekakvim ružnim. Čovjek umro čineći dobro djelo. Doćemo do toga, do hadisa koji govori o tome. Biće proživljen on, a on kao on dobročinitelj. Za razliku od onoga koji radi suprotno tome. Hakkan alel muttaqin. To je obaveza bogobojaznima. Neki učinjaci kažu ova riječ, obaveza bogobojaznima, kaže, ukazuje da ta obaveza nije kategoričkog onoga oblika i forme. Znači nije vađib, nego je sunnet. Zašto? Zato kaže što spomenuti s ko? Bog, nisu svi ljudi spomenuti, nego bogobojazni. Obaveza bogobojaznim. Pa da je bila to obaveza islamska, bila bi obaveza šta? Jel to ne, jel namaz obavezan samo bogobojaznim, samo mu'minima? Ono. Ili i muslimanima? Svi muslimani. I ko ima iman, i ihsan, i ko ima islam, svima je namaz obavezan i da si najveći ovaj griješnik, namaz moraš klanjati. Svim ljudima. A kažu ovdje je rečeno bogoboja. Iako ovo dokazivanje, moglo bi mu se prigovoriti ovaj, da li se to može uzeti, da je to znači ovaj popratni argument koji spusta tu naredbu na niži stepen, na stepen istih baba. Yeah.
Kažu učinjaci da požurivati sa testamentom oporukom nije uzeto iz ovoga ajeta, nego uzeto iz hadisa Ibn Omara, koga sam spomenuo u prošlom predavanju. Koji je to hadis? Šta? A, znači, da čovjek ne zanoći dvije večeri, a da nema pored njega napisana, znači, kaže, to je, time je preporučeno da čovjek ne kasti sa testamentom, a nije sa samim šta? Nije sa samim ajetom, jer je hadis u tom pogledu, znači, jasniji, došla je, znači, da to bude pismeno kao dodatna potvrda, tako željene oporuke, uprotim, kad to čovjek kazao usmeno, to bi, znači, imalo isto značenje. Zabilježio imam da Darekutni u svome sunenu, jel Bezar, sa lancem za koga imam Esanani u svome dijelu Subul Selam, kaže da je vjerodostojan, da je Enes ibn Malik rekao, kaže, pisali bi ljudi na početku svoga testamenta ovako. Sad nam Enes ibn Malik prenosi kako je bilo šta? U vrijeme koga? Ashaba, tako. U vrijeme ashaba. Jer, braću, mi kada čitamo ovo što je bilo, čovjek kada čita, treba da se uživi i vrati se u vrijeme u kome je to rečeno. Kaže Enes ibn Malik, govorili su ovako. Ovo je, kaže, vosijet ili oporuka tog i tog. Svjedočim, kaže, da nema drugog Boga osim Allaha, jednog jedinog koji nema sudruga, i da je Muhammed sallallahu alejhi ve selleme njegov rob i njegov poslanik, i da će, kaže, sudnji čas sigurno doći, u to nema sumnje nikakve, i da će Allah proživjeti one koji su u kaburovima. A oporučivali su onima koji iza njih ostaju bogobojaznost, da se istinski Allaha boje i da međusobne odnose poprave, da se pokoravaju Allahu i njegovom poslaniku, sallallahu alaihi wasallame, ako su vjernici. A i oporučujem, kaže, ono što je Ibrahim i Jakub, što svojim sinovima oporučili, da im je Allah njihovu vjeru odabrao, pravu vjeru, i neka ne umiru kao muslimani. Potom bi oporučio ono što želi. A to je najbolja oporuka. Da oporučiš svome djetetu da se drži Allahov put. To je najbolja oporuka koja može biti. Ovaj ajet, Ibn Abbas je, zabilježio imam Hakim u svojemu sadre koji je ocenio vjerodostojno ovo predanje, Ibn Munzir i drugi, da Ibn Abbas učio suru Bekare. I kada je došao do ovoga ajeta, kaže, ovaj ajet je dokinut. I to je rekao imam Šafija u svome delu Risale, da je ovaj ajet šta? Dokinut. Osim, kaže, ono što nije dokinuto iz njega. A to je šta? Ili ono što je dokinuto iz njega? Dokinuto iz njega šta? Dokinuto iz njega, trećina je dokinuta. Znači, bude više šta od trećine. To je došlo gdje? U hadisu. Pa mi smo govorili kada su ranije učenjaci koristili izraz dokidanje za nešto što je ograničeno, ograničeno u značenju. To je bilo poznato kod ranijih generacija, dok kod kasnijih učenjaka ovaj termin dokidanja ima jednu drugu formu i ima jedno drugo značenje. Pa je o tome opširno govorio imam Šaltibi u svom djelu Muvafakat ibn Kajmu, djelu Ibn Qiyim. Ibn Abbas je u Basri na dan Arefata sjedio i učio suru Bekare. I cijelu suru Bekare protefsirio u jednom međusu. Cijelu suru protefsirio šta u jednom? Da nam neko stavio se ispred vas i da uči suru Bekare onako učenje, onako jedno solidno, onako lijepo učenje, sat i po najmanje. Samo da pročita. Gdje tefsir? Lahko je bilo tefsiriti ljudima u to vrijeme. Zato što su bili Arapi, znali. Dok čuju, znali, shvatili, razumijeli, nije potrebno bilo, znači, i zato što se god dalje odmičemo, više razilaženja. U svakom pogledu. Ja, koliko mi dugo sjedimo u suru,
Koliko dugo tefsir? Koliko smo mi, kad smo počeli s surom, tefsirom? Koliko? Godina samo? Ja mislim da imaju pune dvije, ako nije i treća se upolovila. Uglavnom, ko ima zapisano, znači, ovaj, da nas čuju, da Ibn Abbas nas čuje, rekao bi, čekat ću vas ispred džamije. Kakav tefsir? Dvije godine. Više od dvije godine. Znači, ovaj, kako vrijeme odmiče, kako ide prema ahir zamanu, jel tako, tako je sve, jel tako, treba sve pojašnjavati ovaj, na kašikicu, jer se ne razumiju, znači, Allahove riječi. A Ibn Abbas u jednom međusu, na dan Arefata, to znači da su ljudi šta? Postili, ej, postili još. U jednom međusu protefsirio suru Al-Bekare cijelu. Dobro. Potom kaže uzvišeni Allah azzawajal: فَمَنْ بَدَّلَهُ مِنْ بَعْدِ مَا سَمِعَهُ فَإِنَّمَا إِثْمُهُ عَلَى الَّذِينَ يُبَدِّلُونَهُ إِنَّ اللَّهَ سَمِيعٌ عَلِيمٌ. A onaj ko je izmijeni, a zna kako glasi, pa grijeh za to pada na onoga ko je mijenja, Allah zaista sve čuje i sve zna. Ko čuje oporuku? Bilo da je čuo od koga? Od oporučitelja ili od nekoga koji je prenio od njega, kako god, pa je nakon toga šta? Izmijeni. Kako god. Čuo sam jednog od naših šehova, kaže, tako je babo nešto oporučio i on je došao i ubijedio babu da bude oporuka kako treba. Nemoj živ bio, nemoj pečat udariti naopako pred smrt svoju. I ubijedio babu i babo je napravio oporuku kako će biti. I nakon što je babo umro, sin hoće najstariji drugačije da uradi. I ovaj mu šejh ode ponovo, kaže, ja sam babom razgovarao, babo je rekao drugačije. Kaže, grijeh, kaže, meni zavrat. Kaže, nemoj živio, kaže, Allahova kazna, meni zavrat. Nemoj, kaže, živio Allahovu kaznu, kaže, ne može niko trpiti, živi. Ne, ne, kaže, jer da ne bi neko nešto kazao, tako? Jer kod nas je pola nam je života šta će ljudi kazati, kako će reći. Treba gledati kako će ljudi kazati tamo gdje je šerijat ostavio prostora, pa ne treba davati ljudima, ali tako, povoda da o tebi ružno misle. To definitivno. I to je od ciljeva šerijata. Međutim, ako je ugađati ljudima na uštrb propisa, onda nema to svoga mjesta. I kaže, nikako nego tako kako jeste. Kaže, Allaha mi, kaže, nije prošlo 7 dana. Otišao je, kaže, u bolnicu. Nešto mu se, kaže, pojavilo na stopalu. Amputirali desno stopalo. Na lijevom. Lijevo. Desna potkoljenica. Lijeva potkoljenica. A desno stegno, lijevo stegno. I to, kaže, sve u kratkom vremenu i umr. Ja Allahovu, ja Allah. Allah, to su riječi. Čovjek oporučio, tvoje da ispoštuješ ono što je oporučio. A koga promijeni, pa je grijeh na one koji mijenju. Grijeh te može taj grijeh da vidiš negativnost na ahiretu, može biti na dunjaluku, može na dunjaluku i na ahiretu, a može te uzvišeni Allah oprostiti. Ne znaš šta te čeka. I ovdje najgore što nije on to uradio onako, jeli, nego opomenut si nemoj i ti opet šta? Činiš. U ovom hadisu je, ajetu je dokaz da mejit kada oporuči da je dužan i da to treba vratiti iz njegovog imetka, on time se oslobađa čega? Odgovornosti i obaveze. On je oporučio, rekao, ja sam dužan tome i tome, toliko i toliko, kad umre iz mog imetka to i to, daj. Pa je dužnost. Međutim, imam Ebu Bekr ibn al-Arabi, al-Maliki, rahimahullahu ta'ala, kaže, on je učitelj šejha. Šejh, imam al-Kurtubi. To iz Milja, kažemo šejha, protiv on je imam. Kaže, jeste skida odgovornost ako nije bio nemaran u pitanju vraćanja.
u vezi s vraćanjem duga. Znači, nije mogao, nije imao, pokušao je, nije, pa je rekao kad umrem prodajte parcelu i vratite. Kaže, nije problem. Međutim, ako je on mogao da vrati, a nije htio, kaže, tada ne spada odgovornost sa njega. Ne spada odgovornost šta? Sa njega, zato što je bio, znači, nemaran u pitanju vraćanja duga. Kaže Ibn Abdel Ber, Omar, kaže, kad bi čovjek oporučio nešto što je vezano za haram, to se ne smije ispoštovati i mora se ta oporuka promijeniti. Mora se preinačiti da bude najbliža toj oporuci, da je šta? Da je halal. Da bude najbliža toj oporuci, a da je halal, jer se haram ne smije, znači, ovaj, ne smije se postupiti, jer on je tad prešao, znači, okvir dini islama. Allah sve čuje i Allah sve zna. Subhanallah, pašte kako ovaj ajza. Allah sve čuje, Allah sve zna. Zna, Allah čuje šta je rečeno, šta je kazano, onoga koje je izmijenio i zna šta je onaj oporučio i šta mu skriveno. I zato uvijek kraj ajeta odgovara onome što je spominjao Allahova ovaj, svojstva i imena, odgovara onome što je u ajetu. To ima vezu. Zna uzvišeni Allah one koji mijenjaju oporuke i koji nepravdu čine. Femen hafe min musin dženefen ev ismen fe aslaha bejnehum fe la isme alej. Inna Allahe gafurun rahim. A onaj ko se plaši da je oporučilac namjerno zastranio ili je nenamjerno je zastranio ili je namjerno zgriješio, pa ih izmiri, nema grijeha. Allah prašta i samilostan. Kaže Mujahid, ako ovaj želi da napravi nekakvu nepravdu, svjesno ili nesvjesno, pa dođe čovjek pa to popravi među nasljednicima, on je uradio lijepu šta? On je uradio lijepu stvar. Znači, da ne bi došlo do među nasljednicima, jer ta pravda u nasljednom pravu nije ni zbog čega drugog, ili jedan od ciljeva jeste da ne dođe do razmjerica među, kakva je korist da babo ostavi, ovaj, ne znam, I kule i gradove, ako će to nakon toga izazvati među braćom i sestrama i rodbinom ovaj neslogu. To nije cilj. Islam je došao da ujedini ljude i da izbliži, a nikako da i šta? Da i razdvaja, ali tako? Femen hafe, a oni koji se boje, koji se plaše, ovo je naredba svim muslimanima. A da pokušaju da to svi koji mogu da tu štetu minimiziraju, da je anuliraju, da ne znam, na bilo koji način da pomire među njima. Ako uradi neko od njih, spala je odgovornost sa ostali, ako ne urade, svi koji su mogli to učiniti, oni su odgovorni. Nema razilaženja među učenjacima da je sadaka u vrijeme čovjekovog života i dok je zdrav bolja od sadake nakon njegove smrti. Došao od Isu da je poslanik sallallahu rekao, kada je upitan o najboljoj sadake, kaže ente te saddak wa ente sahihun šahih tahšal fakr wa te'melul gina. Kaže da daš kada si zdrav i škrt. Očekuješ da boliš bogatstvo, da budeš bogat, a plašiš se siromaštva. I nemoj, kaže, odgađati dok ne dođe do ključnih kostiju, pa ćeš kazati ome ovoliko, ome ovoliko, njemu svakako pripada toliko. I kaže, autor ovdje spominje predanje koga bilježi, kaže, Dare Kutni. Od Ebu Sejd el-Hudrija, da je poslanik, ali sam rekao da čovjek da dirhem jedan u svome životu
to mu je bolje nego da dadne 100 posle smrti. I ovaj hadis bileži isto Ebu Davud u svome sunanu, Ibn Hibban. I hadis je daif. Hadis nije ispravan. I spomenuo autor drugi hadis, koga je zabilježio imam En-Nesai od Ebu Darda, radijallahu ta'ala anhu, da je poslanik rekao, kaže, primjer onoga koji udjeljuje nakon svoje smrti je kao primjer onoga koji daje nakon što se zasitio. Ispred tebe je bilo, ne znam, sofra, velika, i ti si jeo i više ne možeš gledati. Samo kaže, molim vas, nosite ovo ispred mene. Dijeliš nakon što... Je li isto tada dijeliti i dijeliti prije nego što jedeš? Ne može biti isto. Da daješ, to ti je više nekakav višak, da neka nešto ti smeta. Pa je takva razgled davanja kada je čovjek živ i kada je šta? I kada je mrtav. A u lancu prenosilaca ovog hadisa ima Ebu Habibe Ta'i. A on je imao nepoznatu biografiju. Pa je hadis po svem sudje daif. Iako imam Sujuti kaže da je hadis dobar. Tako kaže Ažloni u svom dijelu Kešful Hafa i drugi. Međutim, po svem sudje da hadis ima manu. Da nije ispravan. Da nije ispravan. Kaže autor dalje, ko kaže, napiše oporuku i ne bude nepravedan u svojoj oporuci, to će mu, kaže, biti iskupina ako je nekada ostavio nešto od zekijata. Da nije dao šta? Zekijat. To će biti isporuka, iskupnina ako si šta? Ispravno napisao, znači oporuku nisi bio nepravedan, to je nisi nikome nanio nepravdu. Jest, tako je došlo u hadisu kod imama Darekutnija od Kura ibn Jasa, od njegovog oca. Od Muavije ibn Kure, njegovog oca, to je Kura ibn Jasa, el Muzenija, ashaba. Da je poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, rekao, kaže, kome se približi smrtni čas, pa napiše oporuku po Allahovoj knjizi, to će mu biti iskupnina za zekijat koji nije davao. Je li ovo podsticaj da se ne daje zekijat? Nikako. Ali se može čovjek desiti šta da nije? Da ponekad nije, znači dao, da nije dao šta? Ili nije dao onoliko koliko je trebao dati i slično tome. U lancu prenosilaca ovoga hadisa ima Baqi ibn al-Walid, Ebu Juhmid, a on je bio obmanjivač. I ima Ebu Halbes, koji je bio nepoznat. Ima isto Huleid ibn al-Huleid, Da'leđ, koji je isto bio nepoznan. Pa je hadis daif. Znači, nema čega. Nema iskupnine. Kaže Šejh Albani u 9. tomu svojim daif silsilama, kaže, našao sam u drugi put kod imama Taberanija, ome hadisu. A ima ništa da se pojača nekako da, jeli? Kaže, ali je njegov lanac taman, muzlim. Tako kaže taman. A hadijski stručnjaci pozni, imam Zehebi i drugi, spominju taj izraz da je lanac prenoslaca taman. Što znači taman? Znači da u njegovom lancu ima, molim, nesiguran. Taman, kroz taman, pa nije uvijek taman. Imaju ravije koji su, braćo, anonimne biografije i to ima njih trojica, četvrtica ili više. To se, takav se lanac, hadijski stručnjaci kažu, dok ti kaže, muhaddis ti kaže lanac mu je muzlim, taman, odmah ti znaš šta je mahana. Je li u redu? Znači, nema lanac prekid, ne mora biti prekid, ali imaju ravije koji su nepoznati, ne zna niko ko su i šta su. I takav lanac ništa mu ne koristi, ne može ga ničim pojačati. On ne koristi drugim hadisima, a drugi hadis ne koriste njemu. To je samo da spomene, znači da je hadis neispravan.
Pa bi ova tvrdnja bila šta? Da je to iskupnina za zekijat neispravna. Neispravna. Iskupnina za zekijat je šta? Teoba. I da platiš sve što nisi platio. Da kaže, taman, 10 godina nisam plaćao, ala bereke. I on se pokaje, iskreno se on fakat pokaje pored Kjabe i vrati se, ne, vratio se, iskreno se pokaje, do tog momenta nije problem. A sad obračunaš ti 10 godina drugi i idi podijeli zekijat. Ne, ne spada ti obaveza zekijata to što si šta. To te hak, taj te spada što između tebe i tvoga gospodara što si činio. A to što imaju ljudski hakovi, to nije, ne, to ne spada. Tako da iskupljena zekijat šta? Te oba i da daš ono što si dužan. Dobro. Došlo je u hadisu Ibn Abbasa da je poslanik rekao el idraru fil wasiyati min al kebair. Nepravedna oporuka, to je veliki grijeh. To je veliki grijeh. Ovaj hadis je došao ovakav kod Darekutnija i drugih. Ibn Kesir kaže da to nisu, to su, kaže kao riječ poslanika, to je daif. A Ibn Hajar u svome djelu Fethul Bari ocjenjuje ovaj rivajet sahih kao riječ Ibn Abbas. Da je Ibn Abbas rekao da su šta? Nepravedna oporuka, da je to od velikih grijeha. Jer za velike grijehe trebate oba. Mali grijeh očisti namaz. Je li tako? Od džume do džume, od Ramazana do Ramazana, ali veliki grijeh kod većine učenjaka treba čak šta? Treba u stvari samo te obu. Ne može ga ništa očisto te oba, iako je između tebe i robova da podmiri šta je hak koji šta. A, ti dužan komši 5000. I komšija kaže, dobro komšija, kada je Bogom ja se pokajao. Šta si uradio? Kaže ja. I to se baš onako iskreno se pokajao. Baš sam gledao oni 8 šartova, sve sam jednu potpunio. Ne vredi to. Ti moraš komši vratiti pare. To je između ljudi, ne vredi. Tvoj iskren odnos sa tvojim gospodarom. Hakovi se moraju podmiriti. I došlo je kod imama Ebu Davuda u Sunenu Ebu Hurajre da je, kaže ovdje autor, da je rekao poslanik Salosaname da će čovjek i žena raditi, biti u pokornosti Allahu 60 godina, pa kad dođe smrt, kaže, napisat će nepravednu oporuku koja šteti, jel tako, drugim ljudima, kaže, pa će ući u džehennem. Pa će ući u džehennem. Ovaj rivajet je došao da će čovjek raditi dijela ružnih ljudi 70 godina, pa će napisati oporuku koja je pravedna, pa će ući u džennet. A da će drugi čovjek raditi 70 godina djela dobrih ljudi, pa će na kraju života napisati nepravednu oporuku, pa će ući šta? U džehennem. Tako je došlo u ovom rivajetu. Imam Ahmed Šakir kaže da hadis ispravan. Šejh Albani je odbacio hadis. Oko hadisa je, znači, razilaženje među islamskim učenjacima i autentičnosti ovoga hadisa. Jer mi smo spomenuli zadnji put hadisa Imrana ibn Husajna, je li tako, kada je onaj čovjek oslobodio koliko? 6 robova, je li tako? Pa je poslanik, sa osreme, šta je rekao? Šta se reklo u hadisu kod Nesaije? Vratio 4 robova, to znamo. Tako, 1/3, ali da kaže ne bi, kaže poželio sam da mu ne klanjam dženazu. Tom čovjeku. To je rivajet kod Nesaije. Kod muslima u Sahihu ima rivajet da se okale lehu kaulen šediden. Kaže, pa mu je rekao teške riječi, žestoke riječi. Dobro ga nagradio. Zbog čega? Zbog tog, ti na smrtnoj posteli, kada trebaš najviše dobri dijela, ti si uradio, ostavio nepravednu oporuku i hoćeš da zapečatiš svoja dijela sa nečim što je haram. To je. Je li tako? Nedaća i musibet. Kaže, poželio sam da mu ne klanjam dženazu.
čovjek kada umre, prvo što se uzima iz njegovog imetka je šta? Dug. Prvo što se uzima jeste dženaza, opremanje. Opremanje. Ne znam, kod nas. Kefini svugdje, daske, ne znam, ako se plaća mjesto gdje i slično tome. Prvo se opremi mejit. Nakon toga ide dug, nakon toga ide oporuka. Nakon toga ide dug koga ima i tek nakon ćeš dijeliti njegovu sadaku ljudima dobrovoljno, a on dužan nekome obavezno da vrati. I zato je dug ispred sadake po konsensu učenjaka, ispred čega? Oporuke. U redu. Bez razilaženja. A ako baba oporuči nešto što je, znači, mimo propisa, baba oporuči, kaže, djeco, kad umrem, ukopajte me u džamiju. Ja neću nigdje nego u džamiju. U Allahovu kuću. Ne smiju to ispoštovati. Oporuči, hoću si, kad umrem, hoću da napravite dernak. To bude od mene, gajreta, da ja platim od mene. Ne smiju se pokoriti babi, njegovu oporuku ispoštovati. Nema ništa k čerkama, sve sinovima. U nekim podeljima imate, kaže, kako da ja dam kćerki nešto od imetka, ona se uda za stranog čovjeka, ode imetak u... Pa dobro, tvoj sin oženi stranu ženu i dođe strana žena tu i djeca popola stranice, nešto stranice. Uzvišeni Allah podijelio imetak i zna se šta kome pripada. Pa kad bi rekao ne smiju ženska djeca ništa da dobiju, moraju dobiti. Neću nikome halaliti ništa ako da... tom najstarijem sinu, ako mu se nešto da, nikome neću ništa halaliti. Moraju mu dati. I zato babo napisao nepravednu oporuku. Šta ćemo kazati djeci? Budite dobročinitelji prema svome babi i popravite oporuku. Budite dobročinitelji prema babi i popravi šta? To on pogriješio. Pa se ta oporuka, znači, mora popraviti i onda se oporuka je tako izvuče, znači da bude šta? Ima živ bio jednu trećinu koju ti je dozvolio Islam da ti dijeliš u svrhe u koje želiš, koje su Islamom dozvoljene. A mimo toga zna se šta ostaje nasljednicima. I kad bi se sastali ljudi džini i prvi i posljednji da dođu i da dijele imetak, ne mogu ga podijeliti kao što ga Islam podijeli. Nikako. To ne moguće. Pravda u smislu riječi koje se ne može prigovoriti. I sve kada bude izmjena, ima zašto. Kada je ovako, ovako je, a ako je ovako, onda je ovako, zašto je, ima sve. Iako vjera nije u smislu logika, da mi logički sudimo, jel tako, vjeri šta bi moglo biti. Logike se razlikuju, nema te logike koja bi mogla biti, jel tako, parametar. Međutim, savršeno odgovara, znači, čovjeku je prirodi i njegovom razumu ono što je propisano u din islamu. I ovim smo završili pitanje oporuke i došli smo do ajeta o postu. I ajte o postu će nam uzeti malkice vremena. Ostaćemo malo duže novim ajetima, zato što sto ajeti, znači, kao i ovi prethodni, tiču se čisto propisa, a tim prije što je to propis oporuka je čovjeku jedan put u životu, dva put, ovisno kako ko šta ima, ili za razliku od posta koji je puno širi, pa ćemo, iako se nećemo pretjerano širiti se u smislu ti nekakvih propisa koji su možda donekle nama poznati, ali meni bilo draže da smo mogli to stići, da to prije Ramazana uradimo. Bilo bi idealno, jer daleko nam je naredni Ramazan. Možda ga neki od nas neće ni dočekati, Allah zna kada je kome je zabilježeno, je li tako zapisano. Međutim, nastojat ćemo da ne duljimo previše, ali da ne propustimo nešto od propisa što je bitno.
u vezi s postom. Allah ta'ala nam salli Allahuma ala nabina Muhammed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahu, Allahu.